لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dakle, ovo je treći dio, je li tako? Onaj, delsana na temu, posljednji vasijet Allahu poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. I on nam dolazi svake prve subote u mjesecu. I on je opći i za braću i za sestre. I malo je pojednostavljen tako da se onaj može koristiti onaj insan makar posjedovao osnovno znanje o islamu. Mirnim nam. I ovo je samo površinsko obrađivanje ovoga haditha, odnosno posljednjeg vasijeta Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallame. Pa ćemo nastaviti tamo gdje smo stali prošli puta, ukoliko se ne varam. S tim da moramo spomenuti sam hadith da bi se posjetili, a on glasi kako, braćo? Kako glasi hadith? Znam ko? Ja. Odlično. Odlično. Znači da pratite i da je... Dobro. Znači, posljednje riječi Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, braćo. Mi smo to spominjali prvom dersu našem, da svi vjerovjesnici su ostavili neki vasijet, oporuku. I Muhammed sallallahu alaihi wa sallam je ovom umetu ostavio oporuku. Vasijet. I nije ostavio tu oporuku po pitanju imetka. Niti nasljedstva kako će se, niti ko će biti vođa umeta nakon njega. Niti šta će se dogoditi kad se ne bude više sudilo po Allahove knjizi ili tako dalje. Nego je rekao šta? As-salat as-salat wama malakat aymanukum. Čuvajte namaz i vodite računa o njemu. I u onome što je u posjedima vašim. I mi još uvijek obrađujemo, znači, prvi dio haditha koji govori o čemu? O namazu. Nakon toga, bismillah i tala, kad završimo, onda ćemo obrađivati ovaj drugi dio. I za njega su vezane određene mesele. Tajib. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, zaista je namaz propisan vjernicima u točno određeno vrijeme. Kad islamski učenjaci govore u fehu ili islamskom pravu, ovaj hadis odmah uzimaju i stavljaju ga gdje? U koje poglavlje? U poglavlje o određivanju namaskog vremena. Jel se može podne klanjati prije nego što nastane hadžija? Ne može. Može li se klanjati jacija u ljetno vrijeme prije nego što treba da nastane, da se zove travnička jacija? Ne može. A šta ako se klanja? Je namaz ispravan? A? Nije, balti. Dobro. Kao što se ne može namaz klanjati prije vremena, može li se klanjati poslije njegovog isteka? Kako ne može? Može. Kad u ilmihalima danas vi imate nešto što se zove? Kaže, tam piše kaza nešto. Kada? Kada? Ili? Nadoknađivanje namaza. Ovdje su vama sfušerili malo. Ovo, kad se može nadoknaditi namaz, jeste kad postoji šerijatska opravdana isprika. Poput da insan zaspi. Ili poput da insan zaboravi na namaz. Može li insan zaboraviti namaz? Može, braću. Kada zauzme određene teškoće ili problemi životni. Smrtni slučaj, otišla mu firma, izgorila mu kuća, čovjek zaboravi da je isteklo namasko vrijeme. U tom slučaju kad se sjeti, odmah šta radi? Odmah ga klanja. Međutim, u vas ima sad u ilmihalima, kaže, kaza namaz, ne mereš tamo radiš, fabrici si tam prođe ti, podna prođe ti, kindija, dođeš na večer, tam poslijacije ćeš naklanjati.
Braćo, ovo je pogrešno, apsolutno. Bez ikakve najmanje sumnje. Dobro, ovo nas ne zanima. Odnosno, namaz je propisan u tačno određenom njegovom vremenu. Ali u tom vremenu ima nešto što je bolje od boljeg. Jel tako? Ima prvo namasko vrijeme, ima recimo drugo, ima tamo treće i tako dalje. Ima, znači, podna traje, primjera radi, od danas od 11:30 do 1:50 minuta, recimo. Najbolje klanjati kada? Odmah na početku. A ako insan klanja pri sam kraj njezin, je li ispravno? Jest. A, vidjet ćemo li jest ili još malo. Ako postoji opravdan razlog, tako, to je. Braćo, Allah Đelešanuhu u Kur'anu na jednom od mjesta spominje svoje vjerovjesnike i poslanike. I spominje njihove osobine i fadile te vrijednosti. Prvo spominje Ibrahima a.s. Nakon Ibrahima spominje Musu a.s. i sve njihove vrijednosti. Zatim spominje Ismaila njihove vrijednosti. Zatim spominje Idrisa a.s. I zatim dolazi sa jednim majatom koji je jako važan. Gdje kaže Allah djelašanu fe khalafe min ba'dihim khalfun adau salate wattabau šehevat fasaufa yulqawna qayya. Nakon njih tih vjerovjesnika i poslanika koji su bili sa najljepšim osobinama i koji su vodili računa Allahu dželešanu vjeri, kaže šta? فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ. Došla je generacija jako loša. Šta su uradili? Prva stvar, اَضَعُوا صَلَاح. Nama su bacili sebi za leđa. Zatim druga stvar, وَتَّبَعُوا شَهَوَات. I počeli su da slijede šta? Svoje strasti. Vratit ćemo se na ovo. I zatim Allah Đelešanuhu prijeti njima kaže فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ قَيَّا. E taki će sigurno da dođu u neki gaj. I ovo ćemo sad obratiti, inša Allah. Ovo je, braćo, sunnetullah. Kod svih vjerovjesnika i poslanika nakon njihove smrti narod se izopačio. Zato je uvijek nakon poslanika dolazio ko opet? Poslanik. Nakon vjerovjesnika dolazio ko? Vjerovjesnik. Međutim, poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je pečat svih vjerovjesnika. Nema više vjerovjesnika niti poslanika nakon njegove smrti. Što je bila još veći. Jer prije je postojala nada nakon jednog vjerovjesnika kad ode, umre i preseli Allahu azza ve džalle, te iščekuje se novi koji će povesti ummet. Ali poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je preselio. A Allahov je sunnet šta? Da su svi narodi ostavljali namaz. Obavljali ga. Allahu dželešan na seždu padali, a zatim šta? Prodali ga za nešto malo što vrijedi. I mimo toga su šta počeli da šire nemoral na dunjaluku. I takvima prijeti Allah Đelešanu i kaže فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيَّ. Mi smo učili u arapskom jeziku. Ko je učio? Ha? Pitanje glasi, ovaj glagol ovdje فَسَوْفَ, šta znači? Skora bližnja budućnost ili malo dalja budućnost? Bliža? Dalja budućnost. Što znači neće Allah Azze wa Đele taj narod odmah uništiti. A jok. Vi imate primjere koliko hoćete, ljudi koji su klanjali i postali su biznismeni, postali su u onim prljavim vodama, danas plivaju. I uspjeli su u takozvanom dunjalučkom životu. Vi se ibratite. Ali Allah Đelešanu je obećao da takvima neće doći kazna odmah. Nego šta? Malo dalja budućnost ga čeka. A za nije smrt bliža insano žili kucavice. Dobro.
Kaže uzvišeni ovdje, وَتَّبَعُ شَهَوَاتِ. Nakon što, braćo, sjećate se u prošlom dersu, ako se ne varam, mi smo govorili da Allah azza wa jalla kaže inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Namaz zaista insana odbaća od čega? Ružnih, hrđavih, nemoralnih, prljavih radnji. Kad insan ostavi namaz, šta se događa? Odmah i šta ide? Tebe'u šehevat, odmah upada u nemoral. Odmah. Zbog čega? Jer ga više nema šta da čuva od nemorala i prljavih i loših i ružnih radnji. I odmah su šta je ovdje uradilo? Tebe u šehevat. Ha! Ovdje je došao izraz šehevat. Braćo, mnoge daje i prevodioci i pisci tekstova ovdje miješaju dva pojma. El heva u šehevat. El heva. Znate šta je leheva? Kaže, ha? Prohtjev, čef. Ali mnoge daje kada govori o zabludjelim skupinama i kako je Allah Đelešan nekog ostaje u zabludu i kažu šta? I kaže, poveli se za svojim, kaže šta, strastima. Jok! Jer izraz leheva je nešto drugo. Šta? On se nađe u srcu. Leheva jeste prohtjev ili čef koji se nađe u srcu. Dočim šehva jeste nešto što se nađe ili spolnom organu ili u trbuhu ili stomaku. Strast je nešto što ne može biti u srcu, nego se ili nađe u spolnom organu ili u stomaku. Ili za bludom, ili za imetkom koji ti je zabranjen. Da li bila hrana, da li bilo piće, da li bilo zlato ukradeno, da li bila para nepravno stečena, opet će ona tebi doći gdje? U tvoj stomak. Zato morate praviti razliku i upozorite kad budete čuli nekoga kad prevede elheva da je to strast. Jok, elheva je nešto što dođe u srce i insana odvede u zabludu. Njegov čijev. Neće se pokoriti ajetima Kur'ana, niti sunetu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dođe i kaže, ema neću. Braćo, idealan primjer. Idealan primjer. Imate, braćo, danas određene pojedince, skupine, koje uzimaju govor samo od svoga jednoga šeha. Isto ko Sufije. Samo u drugačoj odeći. I kad dođeš sa dokazima Kur'ana i Suneta, govora islamskih učenjaka, objelodaniš mu. I gleda tu. Opet šta radi? Sve odbaci i pregazi. I prihvati govor svoga šeha. Zbog čega? Zato što govor ovaj kog je on čuo od njega, našao je njemu mjesto u njegovom srcu. I on je od onih koji šta rade? Slijede čef i prohtjev elheva. Zatim kaže uzvišeni فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيَّا. I sigurno će takvi šta srest i upašće i dočekat će i naće se u gaju. Ovaj gaj ne može ga razumjeti. Teško ga razumjeti. Hadith postoji, slab hadith. Odnosno, rivajet od Abdullah ibn Mesuda, on je slab. Da gaj znači šta? E tako, rijeka. Međutim, taj rivajet od Abdullah ibn Mesuda je slab. Bilježi ga između ostaloga, Muhammed ibn al-Mirwazi u svome djelu Ta'zim al-Qadr as-Salah i ostali. Međutim, ima drugi hadis. Kojeg bilježi također Muhammed ibn Nasr al-Mirwazi u svome djelu Ta'zim al-Qadr as-Salah. I bilježe imam Tabarani sa sličnim sadržajem u Mu'adžamu i bilježe ga imam Taberi u svome tafsiru. Kao riječ je Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam od Ebu Mame el-Bahilija. Da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam između ostaloga ovaj gaj protumačio kao bunar u džehennemu. I kaže između ostaloga da u taj bunar ima dva bunara u džehennemu. Jedan je Ethama, kako ćemo ga pojasniti kasnije, a drugi je ovaj gri. Dva bunara. I kaže u ta dva bunara ide šadidu ehli džehennem.
I on se nalazi na samome dnu džehennema. Šta je sadid u ehli džehennem? Sadid, braćo moja draga, kad učenjaci tefsir ove riječi, jeste krv i gnoj od stanovnika džehennema. Vi znate, kad okrećete na ražnju ovcu, Sulemane, onaj žar, šta radi od ovci? Ha? Šta se spušta, šta se cijedini iz ovčije ono meso? Ha? Kapa dole nešto na žar. Al pazi, ona je preklana i sva krv izašla. Šta misliš da uzme živu ovcu i na žaru je? Okrećeš. Šta će se dogoditi hađija? Sve će iz nje izlaziti. I krvi, i drobi, sve će izlaziti. Dobro, gdje će otići? Zamislite stanovnike džehennema. Kad je Allah Đelešanu bude bacio džehennem. I nevjernike, i mušrike, i sve ostale. I kada budu uključani u vatru. I kada se njihova tijela budu šta? Pržila i u komade derala od vreline. Hoće li iz njih izlaziti nečistoća ili neće? Zamislite da to traje vječno. Nema smrti. I tijelo izgori, opet se vrati, opet izgori, ali smrti nema. Gdje će odlaziti ta tekućina koja je smrdljiva? Gdje će odlaziti? U ova dva bunara. I Allah Đelešanuhu prijeti tebi i meni, ako ostaviš namaz, gdje ćeš završiti hađija? U tom bunaru. Tajib. Dobro je, u bunaru si, plivaš u toj smrdljivoj tekućini. Oni gore se prže. Tebi blaža kazna, blaža kazna. Oni se prže gore i ono što se prže, on ide dole. A ti u tom smrdljivom bunaru od njihovih krvi i njihovih... Ti se kupaš dole tome. Blaža kazna. Jok. Zbog čega? Jer smo rekli da je taj bunar gdje? Na vrhu džehennema ili na dnu džehennema? Na dnu, a gdje je najžešća vatra hađija? Na dnu džehennema. Ključaš u tome. Zamislite, braćo, Allah mi je svjedok, ništa u Allahovoj knjizi nije bez veze. Nijedan harf. Niti u sunnetu Allaha poslanika alejhi salatu vesselam. Ništa. Insan kad ovo samo uzme u obzir, vallahi koji je pametan, hoće li ostaviti namaz? Vraća se nazad. Na seždu ako umre, do smrti da ne li bude. Ovo je gaj. U hadithu koji je hasan, dobar. Međutim, mnogi učenjaci su ga ocijenili sahih ili gajrihi. Vjerodostan zbog toga što ima mnoštvo puteva koji ga pojačavaju. Između ostalog, takav je jedan kod imama Ahmeda i kod imama Muslima u svome sahihu. Dobro, šta je to Ethama? Jer ovdje u hadisu je došlo, kako bilježi Muhammed ibn Nasr al-Merwazi, jeste kad dva bunara, jedan se zove, kaže Gaja, drugi Ethama. Allah subhanahu wa ta'ala opisuje mu'mine, opisuje vjernike, da su takve i takve prirode, takve i takve prirode u suri Al-Furqan. Furqan. A zatim kaže, šta ne rade oni? Šta nije prirodnost da vjernik to čini? Da vjernik od toga bježi? Kaže, وَالَّذِينَ لَا يَدْعُونَ مَعَ اللَّهِ إِلَهًا آخَرَ. To su, kaže, oni koji Allahu Đelešanuhu nikoga ne pridružuju na njegov ravan. Nikog! A, vratimo se opet na namaz. Braćo, bilježi Abdurrazak u svome Musanefu sa vjerodostanim lancem prenosilaca. Da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallame rekao, terku salati širkun. Kaže, onaj koji ne klanja ili ostavljanje namaza jeste šta? Širk. Ovaj rivajet možda ste prvi puta čuli. Bilježi ga Abdurrazak u svojemu sanefu sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Terku salati širkun. Ostavljanje namaza, neobavljanje namaza jeste širk. Ne kufr. Jer imamo haditha puno gdje kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme bejne el abdi va kufri. Ha? Rivajetu va širki. Jeste namaz. Između kaže roba nevjerstva i širka jeste namaz. Ovaj rivajet je kod imama muslima. I drugi rivajet, Allahu alladhi bejnena wa bejnena musalafa man tarakaha faqad kafara, ovaj rivajet kod imama Tirmizija sa vidosti lanca prenosilaca.
ugovor koji između nas i njih jeste namaz. Pa koga ostavljeni nevjernika? Odnosno nas, mumina i njih nevjernika, namaz. To nas dijeli. Taj, o tom ćemo kasnije. Ovo me zanima gdje kaže u rivajetu Abdurazaka, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže šta? Terku salati širkun. Ostavljanje namaza, neobavljanje namaza jeste širk. Kako to? Allah subhanahu wa ta'ala sad kad opisuje ovdje mu'mine vjernike, njihove dobre osobine, ha, i kaže šta, kloni se čega, kaže, i oni su od onih koji, وَالَّذِينَ لَا يَدْعُونَ مَا اللَّهِ لَا إِنْ أَخَرْ Allahu Đelešanuhu nikoga na isti stepen ne stavljaju. Dobro, kako može biti da čovjek ne klanja da stavi nekoga na Allahu stepen Allaha azza wa jalla? Lijep. Vi ste siguran sam i ubijeđen sam imali priliku da vidite čovjeka da ga partija šaha odvede od namaza. Klanja čovjek. Ha? Ali je zajegao partiju šaha, a uči i kindija recimo. I nikako da je ostavi pasaču, zaučio akšam, on još uvijek igra šah. Ili ste sigurno naišli na onoge koji ne može proći da ne prati utakmice. Ali mu se potrefi jedan puta utakmica sa produžecima i penalima između akšama i jacije da mu prođe, akšam nije ga obavio. Sad će kraj, zaučio ezan za jaciju. Kome su dali prednost? Allahu ili su dali šahu i nogometu? Kome su dali prednost, hađija? Koga su digli na stepen Allaha za vađele? Jesu ih uzdigli? Jesu ih uzdigli, braću. Odao si mu pažnju kao što je treba da odaš kome? Samo tvome stvoritelju. Zato ovaj hadis ima svoju mizu. Koji Allahu azza wa jalla šta? Nikoga ne pridružuju. وَلَا يَخْتُلُونَ نَفْسًا أَلَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ I koji kaže neće ubiti insana nevinog. Bez ikakvog razloga, jok, još to vjernik hađe uradit. Neće. إِلَّا بِالْحَقِّ Osim sa pravom. Koje je pravo u šarijatu? Kad je dozvoljno prosut krv? Koja tri slučaja? Dobro. Dobro. Eto, odlično. U šarijatu kad se ubija? Onaj koji počini blud, udat ili oženjen. Drugi, ubio si namjerno i ti se ubijaš. Nema pardona. Namjerno si ubio i ti se ubijaš. Odmah bi nestalo, braće, ubistava. U čitavom svijetu bi nestalo. Nam plaćaju ubice da ubiju čovjeka. Hej, plate ga. I dođe ubiju, smakni sana. U šarijatu šta bi bilo? I on bi se smakao. Bi vladao emn ili sigurnost u državi? Bi vladao? Vladala bi sigurnost, mogao bi da spavaš na cesti. Jer ako te klati, i on će biti klatnjen. I treća stvar je šta? Onaj koji otpadne od vjere islama. Allah Đelešanu kaže la ikraha fi din. Nema prisile u vjeru. U islam nećemo nikog prisiljivati. A jok. Ali kad primiš islam, nema se više vraćati nazad u kufr kojim si bio. Jedna vesela braćo bila kad sam bio na fakultetu, došao čovjek pita, imao je čovjek, čini mi se, 5 žena prije islama. I ja sam bio prisutan kada pita za njega ovaj posrednik ovo pitanje. Primio islam, mora sad jednu da pusti. Jel tako ili nije tako? Mora pustiti sad jednu. Ali primio islam, rekao šehadet. I onda kaže on, neću nijedne da pusti, sve su mi, volim sve 5, s ovom imam toliko djece, sve su mi drage, neću, kaže. Ja se vraćam nazad, tam gdje sam bio. E, kaže, to je sada. Sada ako se vratiš, ovdje ti je ovo. Tak je šarijat. Jer si primio islam, nismo te silili. Primio si islam. Rekao si la ilaha ila Allah Muhammeda Rasulullah. E sada zbog toga što se u tome srcu nalazi traganje za čefovima ili žed za šehavatima, to je tvoj problem. I ja sam bio kad ovaj njemu kaže, jok, ako to uradi, kaže, onda njegova glava ide. To je.
i koji znači neće ubiti nikoga osim sa pravom. Ha? Illa bil haq. I zatim kaže Allah dželle šanuhu: "Wala yaznun", i koji ne čini bluda. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ, a ko bude sve to radio, šta radio? Allahu Đelešanuhu širk činio, pridruživo nekoga, uzgo na njegov ravan, ubijao bez ikake pravde šarijatske, i koji bude blud činio, يَلْقَ أَثَامَ, upašće, kaže, u أَثَامَ. Šta je أَثَامَ? E, došli u ovom hadithu, šta, taj drugi bunar. Jer imaju koliko bunareva? Dva bunara. Braćo, Allah subhanahu wa ta'ala, ovako ćemo reći. Bilježi imam Ahmed u svome musnedu sa lancem prenosilaca koji je Šuajb Arnautov sjednio kao Hasan Dobar, a šeha Albani sjedio sahih sa vjerodostojnim. Gdje kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam: "Yakunu khalfun min ba'di sitine sene أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا." Nakon mene za 60 godina ili 60 godina nakon moje smrti doći će generacija, narod koji će, kaže, namaz baciti sebi za leđa. I kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "I koji će slijediti strasti, radit će najnemoralnije vidove koji se rade, i oni će sigurno završiti gdje? U bunaru, u džehennema koji je unutra pun krvi i gnoja." Bilješ ga imam Ahmed u svom musnedu sa dobrim lancem prenosilaca, odnosno šejh Albani ga ocjenio vjerodostojnim. 60 godina samo nakon smrti poslanika sallallahu alejhi ve selleme, ovo se obistinilo. Dakle, šta? Da je umet Muhammed alejhi salatu vesselam počeo, šta, hadžija? Da se iz džamija povlači u birtije i da tamo radi šta hoće. 60 godina samo, braćo. Dobro, ako je ovo bilo 60 godina nakon smrti poslanika alejhi salatu vesselam, šta danas da kažeš, a? Braćo, mi živimo u ovom selu, recimo. A? Gdje imate sigurno jedno oko 1000 kuća, 1000 domaćinstava. Dođete u dvije džamije, nećete naći na akšam, sad na akciji, primjer radi, možda jednih 30 ljudi, 40 eventualno ljudi. Do 50 nek budi. Od prilike oko 10.000, od 5.000 stanovnika živi ovdje. 4 do 5.000. Ha, jeste vidjeli? Jeste vidjeli koliko ih se odaziva na namaz? Niko nije svjestan šta ga čeka. Dobro. Allah subhanahu wa ta'ala, braćo moja draga, nikog nije namaza oslobodio. Nikog. Post je težak. Ako si musafir, putoviš, hoćemo postiti, možemo li da ne postimo? Možemo. Ako si bolestan, možeš da ne postiš? Možeš. Ako si u vojnom pohodu, možeš da ne postiš? Možeš. Međutim, namaz, jok. Nikoga. Između ostaloga kaže Allah dželle šanu: "Hafizu ala salavati wa salati l-wusta wa kumu lillahi qanitin." Dobro vodite računa o namazima. A posebno vodite računa o kojem namazu? Wusta. Koji namaz to? Koji je to? Ikindija. O njemu ćemo kasnije govoriti. U drugom našem, inšala, druženju, bidni lahi ta'ala, spomenut ćemo ovaj ajet i doći ćemo s hadisom koji bilježi imam Buhari za stanje onoga koji propusti ikindiju da mi izađe iz vremena. Zatim šta kaže dalje? وَقُمُوا لِلَّهِ قَانِتِينَ. A ako ne budeš mogao, kako? Da obaviš namaz u normalnim okolnostima, bojiš se. فَرِجَالَنَا رُكْبَانَا. Onda ga obavi makar hodajući ili jašući, odnosno ili vozeći se. Prijetiti se glavom, ako budeš obavio namaz, odmah će te ubiti jer se nalazi u sredini koja je
neprijateljski raspoložena prema muslimanima. Onda šta kaže Allah, makar hodajući da ga obaviš, ili u prevoznom sredstvu na svojoj jahalici. A? Jest. Ukoliko se nalazi ovo stanje. Pazi hađija. Ne. Samo ako ti prijeti jedna klava. Jeste razumjeli ovo? Dakle, ako se dogodi da će ti otići glava, ako budeš obavljao namaz, ljudi će te vidjeti, se nalaziš na teritoriji koja je neprijateljski raspoložena prema mu'minu, vjerniku, muslimanima, Allah subhanahu wa ta'ala olakšao ti. Pogledajte, čak u ovim situacijama. Onome koji se bori, je li dozvoljeno da ne klanja? Borba. Vi znate koji ste bili u ratu, kako je to teško, kako je to stanje. Međutim, Allah je šan tu olakšao, jok, ima poseban način kako se taj namaz obavi, mi ćemo ga isto također spominjati kasnije. Dakle, jok, nema ništa. Kaže subhanahu wa ta'ala, ja juha alladhina amanu, la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. O vi koji vjerujete, nemoj da vam se dogodi slučajno da vas šta dolazi prvo vaši imeci i zatim vaša šta djeca odvedu od čega, od spominjanja Allaha azza wa jalla. Yes. Nemoj slučajno da ti se dogodi da te tvoj imetak i tvoje dijete ili tvoja djeca odvede od spominjanja Allaha. Jer samo spominjanja Allaha bilježi Muhammed ibn Nasr al-Marwazi u svom djelu ta zimu qadri sala sa vjerodostojnim lancem prenosilaca da je Ata protumačio ovaj ajet kako? Šta kada? To je 5 vakata namaza. Ovo zikri Allah, spominjanja Allaha, kada šta? 5 vakata namaza. Nemoj slučajno da ti se dogodi da te nešto odvede od namaza. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ A kome se to dogodi, فَاُلَيْكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ A kome se to dogodi da ga njegovi metak i njegova djeca odvedu od namaza, taj je propao. Dokaz tome, gdje nalazimo? A, kaže Allah azze wa jale, zujne li nas hubbu šehevati minan nisa'i والبنينه والقناطير المقنطره من الذهب والفضه والخيل المسومه والانعام والحرث ذلك متاع الحياه الدنيا. كاجا لودي ما سي تشيني اوكراشنيم غيزدافيم ا باستر كاكو دولازي ازراز زوجين للناس يحب الشهوات شهوه ني ركشنو الهوى. Ljudima se ukrašenim čini izazovni šta? Ljubav prema strastima. I onda je Allah Đelešanu nabraja. Prva stvar koju je nabrao šta? Mine nisa. Žene. A u ovom ajetu prethodno, nemojte slučajno da se vam dogodi da vam odvede vaš imetak i vaša djeca od namaza. Allah nije spominuo žene. Međutim, ko rađa djecu? Žene. Da bi znači došlo do onoga za čim ti žudiš i puno ga voliš, to su tvoje dijete, koga mora roditi? Žena. Tvoja supruga. Ima li ona uloga u tome? U odvraćanju ima. Zatim kaže, wal banin, i vaši sinovi. Nije rečeno djeca, ali sinovi zbog čega? A tamo rečena djeca. U općem obliku. Zato što insan uvijek, većina muškaraca voli da ima šta? Kćerku ili sina? Sine. Zatim spominje tovare. Čega? Zlata i srebra. Zlata i srebra. I metak. I tamo ajeto je spominuti metak. Zlato i srebro. Allah subhano dodaje ovdje šta još? I konje. Pošto je konj sada? Dobar trkač i konj hađa. Pošto je? A, ste vidli? I posebna vrsta konja ovdje opisana. Wal an'ami wal harth, i razna vrsta stoke. Koliko su bikovi hađija sad? 4-5 hiljada. Gledaj ovo. Jedan bik 4-5 hiljada. A ovdje wal an'am. Grla.
množina. Wal harf i plodovi. Usjevi, što ti god donese. Zalike meta'u l'hajati dunja, to je samo užitak na dunjalku. Ništa drugo. Dakle, insan mora da vodi računa o svemu ovome. Mora da vodi računa. Mi ćemo, braćo, stati ovdje bidni Allahi ta'ala, pošto imamo sad nakon ovoga halku. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم لا